pozdravi članove predsjedništva i prisutne delegate. Ja ću evo iznijeti moju diskusiju zašto mislim da treba da dođe do promjena, zašto mislim da gospodin Bojelišnjak nije pravi kandidat. Dosta je imao šansu, dosta je pokazao ono što je mogao, mislim da više ne može da pruži našoj regiji. I evo sad ću se obratiti delegatima, ja mislim da je ovo puno važnije za njih nego za sve nas, pogotovo za klubove koji rade u regiju, mislim na i ove škole fudbala i ove što rade sa klincima, jer prvoligaši, drugoligaši, oni nemaju puno dodirnih tačaka sa regijom, oni igraju na državnom nivou. I zbog toga se obraćam prvenstveno klubovima iz regije. Evo, izabraćete danas doživotnog kandidata na doživotnu funkciju. Pročitali ste predloge kandidata fudbalskog kluba Verane za sva mjesta koje se danas biraju. Zašto se neko plaši promjene? Ko se plaši ovakvih fudbalskih i ljudskih veličina? Slaba sjevera regije ne treba ni fudbalskom savezu Crne Gore, a ne treba ni klubovima sa sjevera. Ovo nije borba protiv nekog, nego je borba za napredak fudbala, lošeg i sve goreg stanja koje se pokušava iz godine u godinu. Duži niz prethodnih godina se pokušava i da stvorite sliku o meni lično i o ovoj ekipi ljudi koji sam naveo, da smo mi protiv Fudbalskog saveza Crne Gore, da smo mi protiv Dejana Savićevića, da smo mi protiv crnogorskog fudbala, da smo mi štrajkači, bukači, da srbujemo po znacima navoda poberanja, to je zato stvar neki pogodni epitet. A šta smo mi radili sve ove godine u fudbalu Crnogorska? A šta ste radili vi? Konkretno na vas mislim. Mi smo igrali, postizali kakve kakve rezultate, borili se pošteno, davali golove, plakali kad su na klubovi spadali iz bilje, znači sve što smo imali, dali smo fudbalu Crnogorskom, Beranskom, Pjevajskom, da ne nabrajam sve ostalo. Sada kao radimo, organizujemo preko 100 djece, neko više, 100-200, znači opet smo tu na prvoj liniji borbe za crnogorski fudbal i za sever, i za fudbal Sjeverne Regije. Mi smo i protiv Fudbalskog saveza Crne Gore, mi protiv Sjeverne Regije. Za razliku od vas, koji ste dobro proputovali svijet, Evropu, niste se sjetili gospodina Grude iz Andrijevice da mu kaže hajde jednu takmicu ti pođi mjesto mene u Poljsku ili nekog gospodina sad, ne znam svi imena, da je novine, ajde ti pođi jednu takmicu na malo, pođi jednu takmicu, a da se mi svi osjetimo kao da smo pripadnici, ne morate mene nigdje da šalje. Ja ne zavisim ni od fudbalske regije, ni od fudbalskog saveza, ni od opštine, ja imam svoju egzistenciju, obezbeđeno drugačije. Znači ja sam ovdje borim za ove ljudi, došao da promjene sistema takmičenja za ulazak u drugu ligu. Znači popamtit će, evo vidjet ćete šta vam kažem, vi koji ćete da glasate sad za istu stvar. Samo jedan upada iz reke. Kad će opet Petnica dođe u drugu ligu? Kad će Gusinje, koji je bio Gusinje, je bio ljudi stari drugoligaš. Kad će Gusinje dođe u drugu ligu? To su nove opštine naše. Kad će Prijedin? Kad će da ne nabrajam sve ostalo? Znači, zašto? Zato što imamo negativnu selekciju, oseljavaju se stanovništvo sa sjevera. Ima sve manje djece, sve manje može, sve siromašniji sjever. Nemamo mogućnosti kao ljudi iz Podgorice gdje se koncentriše sve to, oni će uvijek imati bolje ekipu. I u tom odnosu mi ćemo uvijek biti u nekom podređenom položaju. Da, možemo da budemo prvi od tri kandidata iz dvije mnogo bogatije i resursima opremljenije regije. Također, vidimo danas da sjeverna regija koja broji preko 200.000 stanovnika nema ni jednog ili možda jednog prvoligaša u sudiju. Znači li to, a Cetinje ima ne znam koliko, znači li to da su ljudi na Cetinju pošteniji nego ljudi iz Rožaja, ili ljudi iz, ne znam, Plava, ili ljudi iz Brana, nisu pošteniji ljudi, ovdje žive pošteni, ovdje možemo da nađemo nekog. Jedna sudija u prvoj ligi iz sa sjevera Crne Gore. Dalje, trener reprezentacije, također nema, vrlo mali broj delegata, 5-6. Otežan ulazak, to sam već rekao, kroz mražu drugu ligu. Klubovi su mnogo teško i nezavidne situacije. Ne kažem, tu regija ne može toliko da pomogne, ali može kroz neke marketinške stvari. Školski fudbal, to je jedna od glavnih djelatnosti fudbalske regije. Sticanje školskog fudbala, organizacije takmičenja, 5. razredi, 4. razredi, 6. razredi, 7. razredi itd. Ljudi, to je jednostavno zamrlo.
reprezentacije Sjeverne regije. Ne postoji. Zašto ne možemo da formiramo reprezentaciju Petrića, pionira, kadeta Sjeverne regije? Da odemo da igramo sa Bošnjacima iz Zapadne Srbije, iz nekog hrvatskog regiona, iz Bosne, iz nekog dijela Bosne, iz Hercegovine, Republike Srpske. Dalje, akcije za osavljavanje futbola nema ni u najednje. I konkretno obraćam se opet vama, nemam ništa ništa protiv građanina Bliska Vodošnjaka, ali mislim kao predsjednika futbolske regije sve ne. Te znati sami na skupštini futbolskog kluba, ja sam rekao sve što sam imao vas, mogu da vas pogledam u oči i vas i svakog ovdje i ja u ovoj borbi za crnogorski futbol idem sam kod treba. Nije problem, hoće vidit ćemo, vrijeme će pokazati. Dalje, nastavit ćemo kroz statutarne mogućnosti da ukazujemo na loše stvari i nastavit ćemo borbe za promjene i bolje sutra fudbala na sjeveru Crne Gore. Vi delegati ćete reći svoje na glasanju, svako nosi fudbalsku i moralnu odgovornost. I pravim srećan, vječni predsjednik.